Specifičan arhaičan zvuk instrumenta koji je nastao još u 14. vijeku ispunio je kamernu salu muzičkog centra. Bokerinijevim menuetom ruski čembalista je dočarao atmosferu evropskih dvorskih balova, a zatim izveo dijela najznačajnijih autora od renesanse do 20. vijeka. Moja glavna koncepcija je da spojim vremenski luk i predočim publici razvoj u hronološkom smislu muzike na čembalu od vremena prije Baha pa preko Hendla do savremenih kompozitora, tako da publika dobije uvid u univerzalnost ovog instrumenta. Iako je savremena tehnologija ušla i u svijet muzike, Haljuljin ističe da nijesu rijetki muzičari koji žele da zakorače u prošlost. U novije vrijeme je prisutna tendencija da se vraćamo drevnim instrumentima i da i nove melodije interpretiramo na njima. To je veoma interesantan proces jer kao da se nekim vremeplovom vraćamo u to davno vrijeme i na drugačiji način izučavamo i nas i našu muziku. Čembalo na kojem je Timur Haljuljin priredio koncert, muzički centar posjeduje 12 godina. Umjetnik iz Rusije kaže da je riječ o instrumentu bogatog zvuka na kojem se podjednako dobro mogu izvoditi i stare i savremene kompozicije.